Jedna od tačaka je bila da se pristupi izradi plana razvoja opštine Šid. Zaključili smo ugovor i dobili deo sredstava, najveći deo sredstava od pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu gospodina Softića, da izradimo plan razvoja opštine Šid za period 2022. do 2028. godine. S obzirom da nam je prethodni plan istekao, ovo je ne samo zakonska obaveza, već u Šidskoj opštini promenilo bitno mnogo stvari vezano ne samo za privredu, već i za turizam, za naše potrebe, za potrebe lokalnog stanovništva i uopšte razvoj društva je u Šidskoj opštini doprinio tome da u ovom planu razvoja ćemo pre svega akcenat staviti na razvoj usluge, turizma i razvoj delatnosti koje su kod nas uvek prisutne, a to je poljoprivreda i poseban aspekt jeste zadržavanje opštine Šid kao ekološki odgovorne opštine i opštine koja će brinuti o svim ekološkim standardima i kriterijima koji će nam pomoći da zadržimo našu prirodu na i našu životnu sredinu, pre svega kako u gradu, tako u selima, tako i u vangrađevinskom reonu na prihvatljivom nivou održivosti. Druga tačka dnevnog reda jeste bila vezana za donošenje odluke o zakupu poljoprivrednog zemljišta u javnoj svojini opštine Šid. Do sada smo imali veliki problem zato što opština Šid ima i mesne zajednice, ima i određenu količinu i površne zemljište u vangrađevinskim reonima koje su javna svojina opštine Šid i vlasništvo opštine Šid. Znači, ne pričamo o državnom poljoprivrednom zemljištu koje je vlasnik država, korisnik Ministarstva poljoprivrede, nego o našim parcelama. Tako je se desilo dosta uzurpacija na tom zemljištu u poslednjih 15 godina. Neke su otkrivene tek sada u kao Moroviću, pošto radimo postupak komasacije u Moroviću, došli smo već u neku tu završnu fazu nadeljivanja zemljišta, provere ugovora i svega i došli smo do određenih saznanja koja uopšte nisu primerena ponašanju nekih prethodnih vlasti i ljudi koji su bili i rukovodili Moroviću, tako da smo pronašli, eto, odnosno ne mi, komisija koja se bavi tim zajedno saradnje sa mesnom zajednicom, utvrđeno je da je jedno lice na osnovu nekog bivšeg predsjednika mesne zajednice dobio u zakup preko 10 hektara obale Bosuta, fudbalskog stadiona, ali će to već raditi organi koji treba se baviti tim poslovima, ali mi ovu odluku donosimo da bi zaštitili javnu svojinu opštine Šid, koja ima karakter poljoprivrednog zemljišta, koje je po klasi prva, druga, treća, četvrta kategorija njiva, vrtova, utrina, livada, voćnjaka i tako dalje i tako dalje. Raspisan je oglas da se na teritoriji opštine Šid prodaje 12 parcela u radnoj zoni ukupne površine blizu 50 hektara, gde su parcele od 1 do 11 hektara najviše ponuđene na javnom nadmetanju putem javne licitacije zatvorenim ponudama, pisanim ponudama prema direkciji za državnu imovinu, a u saglasnosti sa planom koji je napravljen za našu radnu zonu i u ovim uslovima koje daje odeljenje za urbanizam opštine Šid, odnosno planiranim aktivnostima, mogućnosti izgradnje na tim parcelama. Pored ovog termovula i UBM-a koji su već ušli u posjed svog zemljišta, termovul završava svoju fabriku, UBM firma iz Mađarske koja se bavi proizvodnjom stočne hrane radi urbanistički projekat i radi njihov idejni projekat za izgradnju i urbanizaciju te parcele koje su uzele 20 hektara. 11 firmi koje su konkurisali u zadnjih 9 meseci će konkurisati da na javnom nadmetanju, javno i transparentno, kupe zemlju od Direkcije za državnu imovinu koja je na predlog opštine Šid uz podršku Vlade Republike Srbije ponudila to našim privrednicima.